Imam za vas par pitanja. Trebali bi se vratiti malo u 3. mjesec, kada se dogodila ta odluka Međunarodnog olimpijskog odbora, ali i odlukom Nacionalnog stožera civilne zaštite Republike Hrvatske. Dakle, odgodile se olimpijske igre, ali i sva ostala sportska natjecanja. Time je i Europsko prvenstvo u veslanju koje je bilo zakazano za lipanj. Pa evo, zanima me vaša prva reakcija kada ste to doznali. Kako ste se osjećali? Pa prvo, evo, kad je prvo stožer donio odluku da se ne smije trenirati, moram priznati mi nije lako odluka pala, ali sam bio suglasan s tim zato što je stvarno bila takva situacija i kod nas i u svijetu da razumio sam da se to mora napraviti i da se ljudi moraju primiriti biti doma, da stvarno mora skroz karantena nastupiti, tako da nisam bio sretan i zadovoljan, ali sam razumio odluku i nisam, kako bi rekao, nisam uopće pokušavao osporiti to ili da sam si razbio glavu oko toga. A poslije toga je odluka od Međunarodnog olimpijskog odbora o odgodi olimpijskih igara došla pa čak i jednu ruku i ko olakšanje zato što nismo u tom trenutku mogli trenirati. Onda sam se razmišljao, već 2 tjedna ne treniram ili koliko je prošlo, tjedan, 2, ako će se održati olimpijske igre, dosta bi već izgubili, pa smo računali, ok, možda tjedan, 2 ako izgubimo nije toliko strašno, to ćemo uspjeti vratiti, ali ako 5-6 tjedana nećemo biti na vodi, mislim da to ne bi mogli nadoknaditi nazad. Tako da, koliko god je ta odluka bila teška, u drugu ruku bila je olakšavajuća, zato što onda smo mogli u miru nastaviti biti doma i trenirati doma, jer smo mi cijelo vrijeme na ergometru i na biciklu trenirali, ajmo reći, ko po zimi kad ne možemo veslati. Da, evo to je zapravo drugo pitanje. Ja vas pratim na društvenim mrežama i vidjela sam nekako da ste se stvarno jako brzo snašli i da ste nekako ušli u rutinu, pa evo zanima me kako je to sve krenulo, koliko je prošlo vremena, da ste rekli evo sad će tako izgledati naš dan i da točno znate raspored, kako vam evo izgledao jedan dan za vrijeme karantene sa treninzima? U principu najnormalnije je izgledao ono što se tiče treninga, napravili smo treninge koji su bili planirani ovako i onako inače, samo smo radili ergometar umjesto veslanja, a bicikl umjesto svega drugoga, jer nismo mogli u teretanu ići. Imao sam vremena biti sa suprugom više nego inače, što mi je stvarno pasalo i malo provoditi vremena više doma, inače kad nismo na treningu pokušamo obaviti neke stvari u pauzi i onda odmarati što više, a ovako smo imali vremena biti doma, tako da ne mogu reći da mi je bilo loše. Zanima me, s obzirom na to da su malo popustile mjere, ali opet nekako je drugačije. Osjećate li to kada sada dolazite na treninge što se tiče i mjerenja temperatura, jer vam ipak je malo drugačije nego prije svega što je bilo? Osjeća se da je malo drugačija situacija sad nego inače, ali iskreno meni se nekako već sve vratilo u normalu, da nije mi onako, osjećam se normalno, sigurno da moramo paziti na neke stvari više nego prije, oprezni smo, ali ja sam se vratio nekak život u normalu, navikao sam se na to novo normalno, kako kažu, i bitno da možemo normalno trenirati, najnormalnije radimo i u teretani i na vodi, tako da dobro se osjećamo. A mi smo trenirali u karanteni, kao što sam rekao, normalno, zato smo ostali u dobroj formi. Svi koji me vide pa nisi ništa zdebljao, a nisam, jer sam trenirao jako puno, u biti. Teško bi bilo ostati u formi da nismo, sigurno bi onda bilo dosadno pa bi više i jeli i ne znam što, ali ovako smo trenirali i stvarno smo održavali formu. Također, evo, zanima me, vi se sad imate da kako nećemo veseliti, to je to Europsko prvenstvo koje vas čeka u listopadu, imate već i program i pripreme velike, evo, spremni ste, nije vam teško pronaći motivaciju za dalje? Da, mislim, nije, ja iskreno volim trenirati, onda mi nije problem, čak ni da nema tog europskog, ja bez problema sad izu svaki dan na trening. Drago mi je da je tu, da imamo bar neko natjecanje ove godine veliko i da se za njega možemo spremati. Da, pripreme smo sad prilagodili sve tom europskom prvenstvu i
nadamo se da će se održati, da neće opet se nešto tako dogoditi. A mi u veslanju moramo uvijek trenirati, moramo imati osjećaj za vodu, moramo ostati u formi, moramo biti svaku godinu odraditi kao da ima neko veliko natjecanje da bi mogli drugu godinu se spremiti kako treba. Tako da vjerujem i da nema europskog prvenstva da bi mi sad normalno trenirali. Jer mi u principu samo 3 tjedna godišnje poslije najvećeg natjecanja imamo odmora, ostalo sve treniramo i to čak ni smanjenim intenzitetom, nego samo možda malo lakše, a duže na početku sezona, a pri kraju malo su to kraći treninzi, ali opet su dosta dugi i intenzivniji.